Ljubitelji borilačkih veština, a pogotovo brazilske džiu-džice, u subotu u Staroj Pazovi imali su priliku da uživo gledaju više desetina borbi u raznim kategorijama u okviru takmičenja Serbian Giant Nogi Challenge. Obzirom da se ovo prvi put održava u Staropazovačkoj opštini, veliki je uspeh što su, pored naše dece, bili takmičari iz Hrvatske, Rumunije, Grčke, Albanije, Bosne i Hercegovine i Rusije. 380 učesnika priredilo je publici dan za pamćenje, a čak su i devojčice pokazale svoje umeće. A ti si osvojila prvo mesto u kojoj kategoriji? U devojčice -68 kg. Kako se osjećaš? Koja ti je ovo medalja po redu? Pa 16-17. I kako se osjećaš kada osvojiš prvo? Pa super. Koliko dugo treniraš? 6 godina. Kako ti treniraš? Zašto baš to? Da bi bio dobar sportista. A zašto si se odlučio baš za taj sport? Pa, tako mi se sviđa. I kakav ti je trener? Šta ti je rekao trener? Da mi je svaka čast. A koja ti je ovo zlatna medalja po redu? Prva. Prva. Koliko dugo treniraš? 3 godine sad. I kakvi su ti planovi za dalje? Pa da dođem do svetskog šampionata i to. Takmičenje je organizovao klub Leg Lokjer iz Nove Pazove na čelu sa glavnim trenerom Momirom Ćućuzom uz podršku opštine Stara Pazova. Trener Patriot BJJ kluba iz Beograda Đorđe Nešović istakao je da je brazilska džiu-džica izuzetno bitna za razvoj ličnosti, jer deca kroz ovaj sport, pored savladavanja veštine, jačaju i na emotivnom i na socijalnom planu. Ja smatram da treba mnogo više takmičenja da se organizuje u zemlji. Nažalost, još uvek naš stepen brazilske džiu-džice nije na nekom velikom nivou, ali ja se nadam da će kroz vreme to biti podignuto na mnogo veći nivo. Kroz takmičenja ćemo da napravimo i nove mlade šampione, buduće prvake, ja sam svetske prvake, i ako Bog da brazilska džiu-džica jednog dana uđe u olimpijski svet, da imamo jednog dana i olimpijske šampione iz brazilske džiu-džice. Prvo timsko mesto osvojio je klub Gracie Barra, drugo mesto klub Sekutor, dok je bronzu poneo klub Kimura. Plan je da se takmičenje u brazilskoj džiu-džici organizuje bar jednom godišnje i da učestvuje još više dece iz raznih zemalja.